Najbolja bosansko-hercegovačka sportistkinja Larisa Cerić ponovo je na tatamiju. Zajedno sa svojim trenerom Branislavom Crnogorcem vratila se punom trenažnom procesu i svojoj najvećoj ljubavi, judou. Pandemija koronavirusa nažalost poremetila je njene planove za 2020. godinu. Nakon svjetske bronze 2018. evropskog srebra 2019. Larisa je uz Amela Tuku bila naša najveća uzdanica za olimpijske igre u Tokiju. Ipak, najvažnija svjetska sportska smotra prolongirana je za naredno ljeto, a fokus i ciljevi ove sjajne džudašice ostaju isti. Gledajući ovu svoju situaciju koja je bila, i nije bilo realno da se održe te olimpijske igre ove godine, jer većina sportista nije u punom trenažnom procesu, nismo imali neadekvatne uslove za trening, jer evo ja sam danas prvi put u dva i pol mjeseca ušla u judo salu, tako da sigurno da mi prija i odmorila sam se i psihički i fizički, mislim, iako sam ja imala neke individualne treninge, ali znate kako, ono, kada nemate takmičenja, kada nemate nekog stresa, čovjek se odmori psihički, tako da sigurno fokus i cilj ostaje isti, je to olimpijske igre sljedećeg godine, ako Bog da. Unatoč pandemiji, Cerićeva sebi nije mogla priuštiti luksuz dvomjesečne pauze od treninga, pa je, iako u nešto drugačijim uslovima od onih na koje je navikla, uz upute trenera vrijedno radila kako bi zadržala željeni nivo forme. Nismo stali sa radom, radili smo cijelo vrijeme, naravno u otežanim uvjetima, a nismo mogli prakticirati tu specijalnu pripremu. Radili smo na opće fizičkoj pripremi, išli smo u teretanu, izlazili smo na atletski stadion. U svakom slučaju pokušali smo da održimo formu koliko je to bilo moguće u datim uvjetima. Pored Larise Cerić i drugi naši reprezentativci poput Tonija Miletića, Haruna Sadikovića i Aleksandre Samardžić uskoro se vraćaju punim treninzima, a unatoč prolongiranju olimpijade ova godina donosi nekoliko značajnih takmičenja. Pošto su nama rekli da će evropsko prvenstvo za seniore biti održano u novembru, nadam se da se ništa neće promijeniti, da će se uspjeti, ali dodatno još spremiti za to evropsko prvenstvo i to će biti možda i to neko prvo takmičenje na kojem bi ja trebala nastupati, ali opet kažem, ne zna se ništa, tako stoji u kalendaru, ali može se desiti da se promijeni, da se otkaže, se zavisi, jer ja koliko znam da je javljeno sta neki drugi val korone u septembru, tako da ja se iskreno nadam da će se uspjeti održati to evropsko prvenstvo. U nadi da će sport ubrzo ponovo zaživjeti u punom kapacitetu, Larisa Cerić nastavlja vrijedno raditi kako bi narednog ljeta u Japanu, zemlji džudoa, olimpijskom medaljom zaokružila svoju blistavu karijeru.